Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 29. jun. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je danas putem videolinka na konferenciji Mali Šengen sa premijerima Albanije i Severne Makedonije Edijem Ramom i Zoranom Zajevim, a razgovarano je o daljim koracima u regionalnoj saradnji kao proces od vitalnog značaja za napredak Zapadnog Balkana i evropskog puta u celini. Vidovdan je čas našeg susreta ne samo sa prošlošću i velikim uzorima, već sa sobom, a sa kosovske osmatračnice se vrši smotra na celom našom istorijom, od Kosova do danas, tako da imamo pouzdano merilo za sve odluke, podvige, ali i za žrtvovanje, poručuje danas predsjednik Aleksandar Vučić na svečanosti dodele odlikovanja povodom Vidovdana. Predsjednik Vučić uručio odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama uz poruku da to nisu ljudi koji su po svim pitanjima saglasni, niti koji čak i slično misle, ali su ljudi koji su svako iz svoje oblasti zaslužili i više od ovog priznanja i koji su u svojoj oblasti najbolji, koji su trudom i radom pokazali odgovornost i napravili razliku između sebe i drugih. Pokrajinska vlada dodelila je ugovore u vrednosti od 300 miliona dinara malim i mikrodruštvima i preduzetnicima sa teritorije Vojvodine na osnovu dva javna konkursa za subvencionisanje kupovine mašina i opreme kao i za nabavku repromaterijala za 2021. godinu. Prema rečima predsjednika pokrajinske vlade Igora Mirovića, u globalno teškoj 2020. godini domaća privredna društva i preduzetnici su pokazali izuzetnu fleksibilnost, snagu, vitalnost i odgovornost, pa je stoga i usledila odluka o pomoći upravo tom delu privrede, kako je istakao Mirović, u ne tako malom obimu. Policija je u okviru akcije Armagedon uhapsila 18 ljudi. Sumnja se da su širili dečju pornografiju, snimali pornografske sadržaje, kontaktirali sa decom putem interneta. Oni su osumnjičeni da su izvršili krivična dela prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju, iskorišćavanje računarske mreže ili komunikacije drugih tehničkim sredstvima za izvršenje krivičnih dela protiv polne slobode prema maloletnom licu, polno uznemiravanje i prinude, saopštio je MUP. Stručnjaci upozoravaju da je situacija sa koronavirusom nesigurna i da su mladi odlučujuća karika u borbi sa koronavirusom. U posljednja 24 časa u Srbiji je virus korona potvrđen kod još 73 osobe na osnovu 8864 testirana uzorka, dok su još 4 osobe preminule. Nastavlja se vakcinacija na punktovima širom zemlje, a u Srbiji je juče stigla nova isporuka vakcina protiv koronavirusa Pfizer-BioNTech-a. Sutra će u svečanoj sali Bele zgrade biti održana 10. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj će se naći predlog odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za ovu godinu, po kome je ukupni budžet opštine sličan kao i do sada 3 milijarde i 76 miliona dinara, ali su izvršene određene promjene u konkretnim pozicijama. Raspravljaće se i o izveštajima o radu mesnih zajednica Novi Banovci i Golubinci, kao i o radu opštinske uprave. Odbornici će razmatrati rebalanse budžeta Toplane, Čistoće, Urbanizma i opštinske stambene agencije, kao i odluke o sprovođenju javnih konkursa za imenovanje direktora javnih preduzeća Čistoća, Vodovod i kanalizacija i opštinska stambena agencija. Na dnevnom redu je i predlog izmene kadrovskog plana opštinske uprave i službe budžetske inspekcije, po kome je broj zaposlenih za ovu godinu 156. Umjesto odbornika Gorana Jakšića i Dušana Krndije iz vladajuće koalicije bit će imenovani Lazo Grabovica i Zoran Ašćerić. Odbornici će pretresati program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja naše opštine u tekućoj godini, a sam kraj sednice rezervisan je za odbornička pitanja i odgovore. Velike vrućine nisu pogodne za prolećne okopavine. Najviše trpi soja, šećerna repa, kukuruz, a i suncokret također vapi za kišom.
Kukuruz bi uskoro trebalo da uđe u fazu oprašivanja, što je kritično u periodu visokih temperatura, te su kako proizvođači, tako i poljoprivredni stručnjaci zabrinuti za rod ove kulture. Ozime strnine su u trenutku pojave visokih temperatura ušle u fazu zrenja. Ječam je već skoro požnjeven, na primjer na parcelama Delta Agrara prinosi stočnog šestorednog ječma iznose 9 tona po hektaru, a negde su i preko 10, na individualnom sektoru su oko 4 tone. Hlebno zrno će trpeti danak vrućina usled skraćenog vremena zrenja, smatraju agronomi, a žetva će početi kroz nekoliko dana. Nevreme koje je u petak zahvatilo Staropazovačku opštinu nije ostavilo velike posledice, najviše ima poleganja strnina, ali šteta se još uvek sagledava i savet je poljoprivrednicima da obiđu sve svoje useve. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija saopštavaju da je usled visokih temperatura došlo do velikog povećanja potrošnje vode. Moli se stanovništvo da vodu troši racionalno kako ne bi došlo do smanjenja pritiska ili potpunog obustavljanja vodosnabdevanja u određenom periodu. Mole se građani da ne zalivaju travnjake, bašte, poljoprivredno zemljište i ne peru automobile i betonske površine vodom iz gradskog vodovoda. Također apeluje se na građane da vodu iz vodovoda ne koriste za punjenje bazena, rezervoara i sl. Iz vodovoda navode da se samo sprečavanjem neracionalne, nepotrebne i nerazumne potrošnje vode dok traju ove visoke temperature može održati stabilnost u vodosnabdevanju. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija vršit će sutra ispiranje kompletne vodovodne mreže u Belegišu. Ispiranje će trajati od 8 do 15 časova. Mole se korisnici da u navedenom periodu ne koriste vodu jer će pritisak biti smanjen i moguća je pojava zamućenja. Nakon ispiranja na krajevima mreže gde se pojavi mutna voda potrebno je odvrnuti kućne slavine nekoliko sekundi da voda teče dok se potpuno ne izbistri. Za sve dodatne informacije možete kontaktirati vodovod na broj telefona 022 310 330 u vremenu od 0 do 24 časa. Zbog planiranih elektromontažnih radova sutra u Staroj Pazovi od 12 do 13 časova bez struje će ostati potrošači u sledećim ulicama. Ulici Mihala Babinke od ulice Šafarikove do ulice profesora Mihala Filipa. Potrošači u ulici Đure Domonji od broja 15 i 28 do brojeva 105 odnosno 110. Potrošači u ulici Šturovoj, ulici Šafarikovoj od brojeva 54 odnosno 61 do brojeva 120 odnosno 133. Najmlađe naselje u opštini Stara Pazova obeležilo je juče svoj dan i krsnu slavu Vidovdan. Već treću godinu zaredom, upravo na dan Svetog Vida u naselju Banovci Dunav počinje vidovdanski turnir u fudbalu kao uspomena na Marka Zogovića koji je 2007. godine nesrećno nastradao. Na otvaranju prve utakmice odigrali su dečaci od 1. do 8. razreda, usledila je tradicionalna bakljada dok su večernji termini i narednih dana rezervisani za seniore. Turnir je i humanitarnog karaktera uz učešće 24 ekipe. Ove godine turnir je podržala i humanitarna organizacija Una Serbika, a podršku vidovdanskom turniru pružile su i mesna zajednica Banovci Dunav kao i opština Stara Pazova. Utakmice će se u večernjim satima igrati do 17. jula kada je planirano svečano finale i završnica trećeg vidovdanskog turnira u naselju Banovci Dunav. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i veoma toplo sa temperaturama do 38 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.